Možete li komentirati situaciju u kojoj Pavlo Vujnovac se našao na carini i zapljenjena mu je 500.000 eura vrijedna ogrlica jer je nije prijavio nekom unosa u zemlji? To gospodina Pavla Vujnovca u životu vidio nisam, na slici ga nisam vidio, a kamoli uživo. Prema tome, prema njemu ili prema bilo kome da dođe na carinu, na granicu i da ne prijavi nešto, bilo što što nosio, treba da plati prekršaj carinski, da mu se to naplati, kao i svakom drugom građaninu. Nema razlike, tako da, ne znam, stvarno tog gospodina nikad u životu vidio nisam. Hvala vam lijepo.